Nekaj reče svega doma, darom
koji se postignuo preko Gospoda Isusa Hrista, koji obavezi smrt sa svojom vaskrsenjem, to je naša spas koji vodi kon carstvo do nebesno ili u večno pomoć. Da živo je spored Evangelija do nego, nego da živo da ga pozdravio s pravenje ubedila kako što pravo dobro, da bude mi bilo kako što bi Hristo da ne pravene kako Hristos. Nekoliko reče, ne, ja ne možem, no mi što na nije ne možem napraviti sve što pravo Gospod za svim celo što bi se potrebno za život večer, a to je započnuo tu, kar mu završiva v drugi svet. Seko od nas, kao hristijanin, ima zadača za sebe, se usigura večer život, живеејќи чесен, вистински, христијански живот. Затоа да не простануваме, да го прославуваме Господа. Како се крштева, повраќате код на своите води. Како човек си дошол на река Христе, ako se otvorio nebesa tam i duhod povid na gula. Kako se krštela, povraćate kod na svojite vodi. Kako Juši sja tebe, Gospodi, Trojiče svoji javisja poklonenije. Roditele Boga, svidetelstvo vaše tebe, Vozljubljenoga tja sina imenjuja, i dug vo vidnje golubije, izvestvo vaše slove se utvrždenije. Ja daj se, Hriste Bože, i mi prosveštej slava Tebje. Moj ordan je hniša, juši sja Tebe, Gospodi, Trojiče svoji javisja poklonenije. Roditele Boga, svidetelstvo vaše tebje, Vozljubljenoga tja sina imenjuja, i dug vo vidnje golubije, izvestvo vaše slove se utvrždenije. Daj se, Hriste Bože, i mi prosveštej slava Tebje. Mnozina, što svake da te rup za ruve, opština grad Struga, tom će i Stefan Kolar, i nije. Oh,
duce s-o vino, pesna ti pei menie, za voior danie, vodici prazni golem, naši od kore, duša vasija mija, o sveta slova.